هو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. Ajet koji tretira određene teme koje smo prije tretirali, ali isto tako i mnogo toga što nam je potrebno u svakodnevnom životu. Kaže uzvišeni Allah, on je taj koji u šest vremenskih razdoblja ili u šest dana, o tome smo govorili, kada smo govorili o stvaranju zemlje i nebesa, da je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala zemlju i nebesa stvorio u šest vremenskih razdoblja ili šest dana. On je u šest vremenskih razdoblja, šest dana, nebesa i zemlju stvorio. I onda zatim se iznad arša uzvisio. Uzvišeni Allah, nakon što je stvorio zemlju i nebesa, iznad arša se uzvisio. U prijevodu Besima Korkuta stoji svemirom zavladao. Uzvišeni Allah jasno kaže u ovom ajetu thumme steva alal arš. Čujemo mi riječ arš na arapskom. Ona je i riječ bosanska, arš. Allahovo prijestolje. Pa je neispravno prevoditi Allahovo prijestolje kao kosmos. Ako Allah Dželešanu za sebe kaže da je se on uzvisio iznad arša, mi u to vjerujemo onako kako doliči uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala, arš najveličanstvenije i najveće stvorenje uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa je ispravan prijevod thumme stava alel arš, a potom se uzvisio iznad arša, a nikako pa je potom zagospodario kosmosom. Arš i kosmos su dvije različite teme i dva različita termina. On zna šta u zemlju ulazi i šta iz nje izlazi i šta s neba silazi i šta se prema njemu uzdiži. On je s vama gdje god bili. On je s vama gdje god bili i sve što radite Allah vidi. Wa huwa ma'akum aynama kuntum. Gdje je uzvišeni Allah? Evo, odgovor. Thumma stawa 'alal 'arsh. Uzvišeni Allah je iznad arša svojim bićem. Wa huwa ma'akum aynama kuntum. On je s vama gdje god vi bili, s vama svojim znanjem. Allahovom poslaniku dovode ženu robinja, pastir, čoban. Kaže Allahov poslanik, gdje je Allah? Kaže fi sema, na nebesima, iznad arša. Ko sam, kaže ja? Ti si Muhammed, ti si Allahov poslanik. Kaže, a'tiqha, fa innaha mu'mine, oslobodi je, ona je mu'minka. Danas imate ljude koji filozofski pristupaju islamu i njegovim principima i njegovim tekstovima, pitate muslimane gdje je Allah, kaže Allah je na svakom mjestu. Žena čoban iz vremena Božijeg poslanika jasno odgovara, Allah je na nebu. I poslanik potvrđuje, kaj pusti je, oslobodi je, ona je mu'minka, ispravno vjeruje. I dođe ti čovjek, kaže Allah je svugdje, Allah je u WC-u. A'udhu billahi mine šeitanir rađim. Koji je to dalalet i koja je to zabluda? Muslimani vjeruju da je uzvišeni Allah iznad arša se uzvisio. To je ispravno vjerovanje. Wa huwa ma'akum aynama kuntum. On je s vama, svojim znanjem. Zato pogledajte u kojem kontekstu se ovdje to ispominje. Kaže, on zna šta u zemlju ulazi, šta iz nje izlazi, šta s neba silazi, šta se u nebo uzdiže. Sve govori o Allahu, o njegovom znanju. Wa huwa ma'akum aynama kuntum. On zna šta je u zemlji, šta je na zemlji, šta je u nebu, šta silazi s neba, šta se spušta s neba. I on je s vama, svojim znanjem. Nije Allah subhanahu wa ta'ala svojim bićem uz nas, već je uzvišeni Allah svojim znanjem uz nas. Wa huwa ma'akum aynama kuntum. On je uz vas, on je s vama gdje god vi bili i sve što radite Allah vidi.